Milenija Mitrović 16. januara prije 30 godina izgubila je supruga Radivoja, koga su zločinci zaklali. Istog dana Milenija je u svom dvorištu zarobljena i odvedena u logor u Srebrenici. Pošle moćerali u Srebrenicu, pošle bila 3 nedelje u Srebrenici. Tukli me, izbili mi zube. Rade su što hoće. Imam ovu čerku i zeta, moja djeca. Dobro niko da bude sam. Svako neka živi. Najmlađa žrtva među 69 ubijenih 16. januara 1993. godine bio je 5-godišnji Aleksandar Dimitrijević i njegov brat Radisav sa 12 godina, a najstarija starac od 80 godina. Za brojne masovne zločine koje su muslimanske snage počinile nad Srbima u Podrinju, pa i za ove u Skelanima, ni nakon 3 decenije niko nije odgovarao, a nisu bili obuhvaćeni ni optužnicom protiv Orića u procesu koji se okončao njegovim oslobađanjem u sudu BiH. Ubijani su žena, djeca, starci, svi, dakle sve oni koji su stigli da pobiju, oni su pobili. Većina tih žrtava je bježala u Srbiju, nisu stigli do Srbije jer su muslimani stavili snajperi i ubijali su i ljude na mostu, odnosno žene i djecu. Predstavnici institucija poručili su da Srpska nikada neće odustati od borbe za istinu i pravdu kada je riječ o zločinima koje su pripadnici takozvane armije BiH počinile nad Srbima. Od današnjeg dana još niko nije odgovarao. Znamo svi da imamo sve dokaze, znamo i počinioce, znamo ljudi koji su to, te horde uradile od Nasera Orića, ali do današnjeg dana, znači, to se drži u ladicama. Treba ovdje okupljajući se da tražimo i odgovornost za one koji su to počinili. A da mi kao Srbi uvijek vodimo račun o tome da ne izazivamo mržnju prema drugima, ali da ne opraštamo tek tako, nego da svoju omladinu vaspitavamo u smislu da nikoga ne mrzi, da voli druge, ali da mora da poštuje žrtve koje su pale za ovu Republiku Srpsku. Kod centralnog spomenika u Skelanima danas je služen parastos za 305 stradalih srpskih civila i vojnika tokom proteklog rata.